Broj apelacija na odluke sudova u Tuzlanskom kantonu najčešće dolaze od fizičkih lica u našem kantonu. Oni se Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine uglavnom žale na povredu prava na pravično suđenje u razumnom roku. Tako je zbog povreda prava na donošenje odluka sudova u Tuzlanskom kantonu u razumnom zakonskom roku 2019. godini iz budžeta Tuzlanskog kantona osobama koji su podnijele žalbu isplaćeno oko 21.000 konvertibilnih maraka. Taj iznos prethodnih godina bio je i veći. U 2018. godini apelantima je isplaćeno 149.500 konvertibilnih maraka, a u 2017. 302.400 konvertibilnih maraka. Zbog povrede roka na pravično suđenje, osim isplate iz budžeta Tuzlanskog kantona, Europski sud za ljudska prava u 8 slučajeva naložio je zaključenje prijateljske nagodbe. Riječ je o slučajevima u kojima suđenja traju i do 5 godina. Korak ka rješenju ovog problema učinio je Ustavni sud Bosne i Hercegovine, naloživši kantonalnoj vladi da mora poboljšati uslove u kojima rade sudovi u kantonu. Tako je ulaganjem u poboljšanje sudske prakse tokom prošle godine smanjen broj žalbi građana. Kad su pitanje mjere koje Ustavni sud Bosne i Hercegovine svojom odlukom naložio vladi Tuzlanskog kantona, znači ispunjene su sve novčane obaveze prema apelantima. Vlada Tuzlanskog kantona je sistematizacijom radnih mjesta u pravosudnim institucijama nastojala da smanji broj apelacija, tako da je broj uposlenika u 2018. godini u odnosu na 2017. povećan za 12, a u 2019. u odnosu na prethodnu 14 uposlenika. Osim sistematizacije radnih mjesta, ulaganje materijalnih i nematerijalnih kapaciteta u jačanje sudova u Tuzlanskom kantonu, rasprava o problemu apelacija odvela je vladu Tuzlanskog kantona u detaljniju analizu ovog problema. To se prije svega odnosi na definisanje razumnog roka u procesu suđenja. Da se limitira iznos koji treba da se plati po apelacijama, i u konačnici vodili smo računa o tome da bi bilo dobro da se, ako uzmemo u obzir činjenicu da stranka podnosi apelaciju direktno Ustavnom sudu, da bi bilo dobro da stranka, znači, podnese apelaciju prvo predsjedniku suda, zatim VSTV-u, pa u izvjesnom roku tek onda Ustavnom sudu. Nakon što je i vlada Federacije Bosne i Hercegovine utvrdila prijedlog zakona o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku, osiguran je mehanizam preventivnog pravnog lijeka, čime će se ublažiti posljedice na budžet Tuzlanskog kantona po pitanju apelacije stranaka. Ovim zakonskim rješenjem utvrđene su mjere za ocjenu trajanja suđenja u razumnom roku. Zahtjev za isplatu naknade zbog povrede prava na suđenje u razumnom roku stranka bi podnosila predsjedniku suda, što do sada nije bio slučaj, dok se novčano obeštećenje priznaje u iznosu ne većem od 2.000 konvertibilnih maraka.